Još nije poznato ko je odgovoran što su roditelji prošlog mjeseca zbog odgađanja školske godine morali sami da se snalaze jer, kažu, nisu mogli da iskoriste pravo na plaćeno odsustvo. I dok je ombudsman utvrdio da se propust dogodio na relaciji Ministarstava prosvjete, zdravlja i ekonomije, iz tih resora tvrde da donošenje pravnog akta nije u njihovoj nadležnosti. Reagovali su tim povodom i juče iz NKT-a. To tijelo će na današnjoj sjednici naložiti predstavnicima ministarstava, ali članovima NKT-a i sekretarijati zakonodavstvo da organizuje sastanak na koji treba da pozovu predstavnika ombudsmana i pronađu odgovarajuće rješenje. Udruženju roditelji prošlog mjeseca dnevno se javljalo na više desetina roditelja djece do 11 godina koji nisu mogli da iskoriste pravo na plaćeno odsustvo zbog odgađanja školske godine. Poslodavci su ih, kažu, obavijestili da im to pravo ne mogu odobriti jer nije postojao pravni osnov za to. Iako je bilo najavljeno iz Ministarstva prosvjete kada je odlučeno da se školska godina odloži, ono ipak na kraju se nije desilo, odnosno roditelji nisu imali mogućnost za to pravo i ostvare. Mjesec i nešto je iskorišten za prebacivanje odgovornosti sa jedne adrese na drugu i niko ništa nije uradio. Dakle, svo vrijeme su institucije jedino što su radile, to je da su izbjegavale da donesu tu mjeru. Zbog toga su roditelji bili prinuđeni da se sami snalaze, a o svemu su obavijestili i ombudsmana koji je ustanovio da poslodavci zaista nijesu imali pravni osnov za odobravanje plaćenog odsustva, te da se propust desio na relaciji ministarstava prosvjete, zdravlja i ekonomije. Da je svako ministarstvo čini se ukazivalo na nadležnost onog drugog, tako da mi nismo uspjeli do sada da utvrdimo čija je to tačno nadležnost, niti je posao ombudsmana da utvrđuje nadležnost bilo kojeg državnog organa. Zbog toga je data preporuka vladi da u ovakvim i sličnim okolnostima koordinira rad pojedinih ministarstava i da se na bazi te koordinacije utvrđuje nadležnost ako je nije moguće na drugačiji način utvrditi. Oglasila su se i sva tri ministarstva. Ukratko, tvrde da donošenje pravnog akta na osnovu kojeg bi roditeljima bilo omogućeno da koriste pravo na plaćeno odsustvo nije u nadležnosti ni jednog od njih, te da se ne mogu smatrati odgovornim. Iz Ministarstva ekonomije dodali su i da su od 1. oktobra počeli da primaju zahtjeve za subvenciju septembarskih zarada roditeljima djece do 11 godina. Za prvih 12 dana oktobra isplaćeno je ukupno 1039 subvencija u iznosu od 177.000 eura. Pravo na podnošenje zahtjeva za subvencionisanje septembarskih zarada poslodavci i zaposleni mogu ostvariti do 31. oktobra. Od početka primjene programa subvencionisanja zarada po ovom osnovu isplaćeno je više od 7.000 subvencija u ukupnom iznosu od 1.470.000 eura. A ombudsman i udruženje roditelji apeluju da se ovaj problem hitno riješi. Jer je moguće vrlo lako da dođemo u situaciju da se ponovo zatvaraju škole, odnosno da se ponovo zatvaraju i otvaraju obrazovne ustanove, tako da moramo imati pripremljene mehanizme da ne bi došli u situaciju kako smo bili tokom septembra mjeseca ove godine. Mi smo juče dostavili novi zahtjev zajedno sa svim institucijama u nadi da će to na taj način svi zajedno pokušati nekako da se potrude da riješe ovu situaciju. Mi smo već toku jučerašnjeg dana dobili povratnu informaciju od predsjednika Skupštine, tako da ćemo sa njim naredne sedmice razgovarati o tome, ali je važno da se uključe i ministarstva i NKT i da se ta mjera donese. Naši sagovornici apeluju na nadležne i da hitno nađu rješenje za roditelje djece sa posebnim potrebama koji su zbog online učenja uskraćeni za asistente pa su prinuđeni da preuzmu i tu ulogu.